Dobar dan svima. Dakle, juče je završena maratonska sjednica od 41 tačke dnevnog reda i to je bila posebna sjednica koja je imala dakle 41 tačku i nije dovoljno propraćeno da je juče skupštinska većina potvrdila odluku vlade da proda 30% akcijskog kapitala vazduhoplovnog zavoda Orao Bijeljina za 13 miliona konvertibilnih maraka, a samo zemljište na kome se nalazi vazduhoplovni zavod košta najmanje 150 miliona konvertibilnih maraka. Druga stvar koja također je neopaženo, odnosno nije dovoljno eksploatisana u javnosti prošla je da je juče nas vlada Republike Srpske zadužila za dodatnih 170 miliona maraka, od čega je planirano 90 miliona maraka zaduženja da bi se unaprijedio zdravstveni sektor. Sve zemlje na svijetu se zadužuju, da, ali se zadužuju da bi prije svega poboljšali ekonomiju u toj zemlji i kvalitet života naših sugrađana, a naša vlast se zadužuje da bi vraćala dugove i da bi u izbornim godinama povećala penzije i plate. Ja moram da napomenem da samo do polovine ove godine vlada Republike Srpske se zadužila dugoročno 2,5 milijarde, da je usvojila odluku da izda garanciju u vrijednosti od 1,4 milijarde, a kada smo kod zdravstvenog sistema, vi imate da je u prošloj godini vlada se zadužila 75 miliona da bi vratila poreske dugove zdravstvenih ustanova, a te poreske dugove su napravili kadrovi SNSD-a, a za koju niko nije odgovarao. Mi tražimo ovdje sistem odgovornosti, jer ako vi otpisujete poreski dug, vi smanjujete budžet lokalnim zajednicama po osnovu poreza na dohodak. Ono što mogu da isto da kažem je da ovim zaduženjem su povećane penzije i to je ovo vlada najavila kao nešto revolucionarno, a kada vidimo da je povećanje minimalne penzije za 3,55%, u konačnici to iznosi 14 maraka. A s druge strane, vi ste imali početkom godine zahtjev Odboru za reviziju Narodne skupštine Republike Srpske, gdje je, vjerovali ili ne, glavni revizor tražio povećanje plate koja bi izašla čak na 10.000 konvertibilnih maraka mjesečno. Mi ovom prilikom apelujemo na sve građane Republike Srpske, a apelujemo u konačnici i na ovu vlast da ima života i posle izbora i da je bitna Republika Srpska, a i njeni građani da ostanu da žive u Republici Srpskoj. A ovim zaduženjima njeni građani će da plaćaju kredite u idućih 30 i 40 godina. Jer jučerašnje zaduženje od 170 miliona planirano je da se vrati u roku od 32 godine. I na kraju mora biti naš narod svjestan da svako dijete koje se rodi danas, sutra, u Republici Srpskoj u startu je dužno 6.000 konvertibilnih maraka. Dakle, jedna neodgovorna politika je dovela u situaciju da je povećanje minimalne penzije od 12 maraka, da je to nešto revolucionarno, a s druge strane, ponavljam, glavni revizor Republike Srpske traži, odnosno zahtjeva, Odbor za reviziju Narodne skupštine je to odbio i pohvaljujem, povećanje plate koja bi iznosila 10.000 maraka na mjesečnom nivou, odnosno preko 180.000 maraka godišnje u bruto iznosu. Koristim priliku da vam se zahvalim na današnjem prisustvu i počet ću sa pokazivanjem dva papira koja će vjerovatno u budućnosti da predstavljaju dokaz koji će biti nešto što je nemoguće pobiti, jer imamo situaciju da aktuelna vlast predvođena SNSD-om sve nadležnosti koje je prenijela na nivo Bosne i Hercegovine sa Republike Srpske tvrdi da to nije radila, tvrdi da je to radio neko drugi ili tvrdi da su tada bili zavedeni nekim drugim stvarima te da su došli do neke naknadne pameti. Ovdje se nalazi prijedlog, odnosno upućen u proceduru zahtjev koji je potpisan od delegata u Domu naroda Dragana Čovića, Kemala Ademovića i Nikole Špirića. Dakle, 17.12.2025. upućen je prijedlog zakona o izmjenama i dopuna zakona o sudu Bosne i Hercegovine, koji se nalazi ovdje. Dakle, kada
ovaj zakon prođe kroz proceduru ukoliko se usvoji, znaćemo da sve njegove posljedice su rezultat prijedloga koji je u proceduru Doma naroda, odnosno parlamentarne skupštine, uputio Nikola Špirić, za kojeg dobro znamo da je član Saveza nezavisnih socijaldemokrata. Također ovdje se nalazi pod istim datumom upućen Prijedlog zakona o Visokom sudskom tužilačkom vijeću Bosne i Hercegovine, također 17.12.2025. sa potpisima Dragana Čovića, Kemala Ademovića i Nikole Špirića, ljudima koji su članovi kolegija Doma naroda i koji su ovaj zakon uputili u proceduru. Mi dobro znamo da je dio reformske agende i dio zakona koji se na reformskom putu Bosne i Hercegovine trebaju usvojiti u skupštinskoj proceduri, ali svakako kada dođemo do toga da zakoni koji su danas i način kako su oni predloženi da idu u proceduru koji podrazumijeva formiranje apelacionog vijeća suda Bosne i Hercegovine koje se nalazi u Sarajevu. Dakle, sva ona priča u kojoj je traženo da apelaciono vijeće suda bude u Banja Luci, bude izdvojeno negdje drugo, da taj prijedlog bude, da ono bude u nekom od gradova u Republici Srpskoj, na primjer u istočnom Sarajevu ili na Palama, pada u vodu jer je prijedlogom koji je u proceduru uputio Nikola Špirić, njegovo sjedište i stavljanje praktično tačke na formiranje i postojanje suda Bosne i Hercegovine, odnosno njegovog apelacionog vijeća u Sarajevu. Time se izbija mogućnost priče da će ovaj sud biti na bilo kakav način rasterećen od uticaja onih koji su dokazani protivnici Srba u Bosni i Hercegovini i imat ćemo situaciju koja je možda i gora nego što je bila do sada. Dakle, kad ulazimo u suštinu ovih zakona, odnosno svega ostalog što će danas, pošto je trenutno skupštinsko zasjedanje u toku i po onome što možemo da zaključimo iz diskusija, odjednom se desila naknadna pamet delegata koji su iz reda bošnjačkog, odnosno hrvatskog naroda, koji kažu da je vrijeme da se usvoje reformske agende, da je vrijeme da se na tom putu usvoje reformski zakoni, tačnije i da se određeni novac koji nedostaje Bosni i Hercegovini i Republici Srpskoj vrati, odnosno da dođemo do tih neophodnih sredstava koji u pristupnom putu Republike Srpske prema Evropskoj uniji treba da budu odblokirani. Ja bih vas podsjetio da je već, kada je u pitanju Bosna i Hercegovina, izgubljeno 200 miliona konvertibilnih maraka. Pod znakom pitanja je 730 miliona konvertibilnih maraka. Odnosno da je ukupno ugroženo preko milijardu konvertibilnih maraka, a kad idemo i analiziramo pod kojim uslovima se Republika Srpska zadužuje i koje su to kamatne stope, onda prosto doključujemo da oni koji danas donose odluke na nivou Bosne i Hercegovine, na nivou Republike Srpske, u ime svih nas, u ime nas kao predstavnika i lokalne, republičke i državne vlasti u Bosni i Hercegovini, donose jako neodgovorne odluke. Srpska demokratska stranka će danas pokušati u okviru skraćene procedure amandmanski djelovati na to da se zakoni koliko toliko poprave. Iako bi o tome trebalo otvoriti još širu raspravu i postaviti pitanje da li oni u ovoj formi uopšte treba da budu usvojeni, koje će to nadležnosti apelacionog suda Bosne i Hercegovine kada se on formira biti. O čemu će on odlučivati? Da li će on biti drugostepeni organ svim sudovima u Republici Srpskoj, po svim predmetima ili samo onim koji su vezani za nivo nadležnosti Bosne i Hercegovine. Svakako da je tu jako mnogo pitanja, svakako da se još jednom potvrđuje da nakon onoga što smo imali kada je u pitanju skidanje sankcija zvaničnicima SNSD-a, skidanje sankcija SNSD-u, mnogo toga je tada prilikom tih dogovora stavljeno negdje kao rezultat dogovora. Manje više neke stvari se polako počinju i objelodanjuju. Jedna od tih stvari je i ova, ali svakako po Republiku Srpsku nakon današnjeg dana Savez nezavisnih socijaldemokrata neće moći da na bilo kakav način skine teret odgovornosti za sebe
i u budućnosti da su oni ti koji su takvu proceduru predložili, da je to forma koja je rezultat njihovog političkog djelovanja i da sve posljedice koje će stanovnici Republike Srpske imati kada se ovi zakoni usvoje i način kako će sve to funkcionisati snose isključivo oni. U svakom slučaju postoje značajne razlike između zakona koji je svojevremeno predložila opozicija i kada je u pitanju nacionalna zastupljenost, kada je u pitanju provjera imovine svih sudija i tužilaca, odnosno da se ne može izvršiti imenovanje sudija i tužilaca prije nego što se provjeri njihova imovina. Po zakonu koji je predložen od strane SNSD-a i trenutnom zakonu koji je u proceduri, ta imenovanja je moguće provesti. Također, i jedan i drugi zakon podrazumijevaju povećanje broja i uvećanje članova Visokog sudskog tužilačkog savjeta na 20, ali u svakom slučaju prema ovome što je predloženo od strane SNSD-a, nacionalna pripadnost i zastupljenost Srba se predviđa na 4 člana iz reda Srba, što će vremenom i način kako se to predlaže dovesti do toga da se potpuno izbriše, odnosno da nacionalna zastupljenost Srba u ovoj jako bitnoj instituciji vremenom dođe do toga da ona ne bude bitna, što je preporuka Venecijanske komisije, ali svakako da se do toga moglo doći i na drugi način uz ono što je predlagala opozicija i da na taj način osiguramo nacionalnu zastupljenost Srba i ne samo Srba, već i druga dva naroda u Visokom sudskom tužilačkom savjetu. Evo ja ću nešto reći vezano za ova nemila događanja koje smo imali skoro u Palama i ugostiteljskom objektu Enigma. Namjerno smo sačekali jedan vremenski period kako bi se dobilo više informacija i kako bi, da kažem, na neki način dobila se jedna objektivnija slika na ta dešavanja koja su bila, znači na Palama. Ono što će biti tema mog obraćanja ovdje, to je jedan zahtjev da građani Republike Srpske i šira javnost dobije konkretne odgovore po mnogim pitanjima. Ja ću sad krenuti redom sa tim pitanjima. Prvo pitanje je vezano za upotrebnu dozvolu za sam objekat. Da li objekat ima upotrebnu dozvolu da organizuje ovakve aktivnosti ili ne. Ukoliko ima odgovarajuću upotrebnu dozvolu, onda sva ona priča da je intervencija bila da bi se spriječile neke slične nemile tragični događaji koji bili ranije, znači u Sjevernoj Makedoniji, o kojima smo slušali, praktično ta priča više ne stoji. Ukoliko nije imao upotrebnu dozvolu, kako se zapravo moglo dozvoliti, šta su radili inspekcijski organi, znači uopšte vezano za mogućnost organizovanja ovakvih koncerata, znači odnosno takvih dešavanja u tom objektu. Drugo pitanje koje ću postaviti, ko je vršio obezbeđenje, znači tog koncerta, fizičko obezbeđenje. Zna se da takvo obezbeđenje može da vrše samo ovlaštene zaštitarske agencije, znači to su agencije koje su registrovane za fizičko i tehničko obezbeđenje. Znamo da svi ljudi koji su zaposleni tu imaju odgovarajuće licence i da kažem, između ostalog, u odobrenju rada takvih agencija učestvuje i Ministarstvo unutrašnjih poslova. I tu postavlja se pitanje ko je zakazao sa tim, odnosno da li je moguće da su tu bili angažovani i oni koji nisu u sastavu takvih zaštitarskih firmi, odnosno agencija koje obezbjeđuju fizičku i tehničku zaštitu. Treće pitanje koje moram da postavim, to je, pošto je bilo priča i oko toga, da su bili ljudi koji su obavljali ugostiteljske usluge, znači konobari i slično, koji nisu bili prijavljeni, odnosno nisu imali odgovarajuće ugovore za rad za obavljanje takve djelatnosti. To znači opet da su odgovarajuće inspekcijski organi zatajili. Sve takve inspekcije, znači inspekcija rada i tržišna inspekcija i komunalna inspekcija, kao što je poznato, su u nadležnosti grada, odnosno konkretno grada Sarajeva ili su to republičke inspekcije. Ono što se najviše tiče i što je najinteresantnije, znači za cijelu javnost Republike Srpske, pa će to biti još jedno moje pitanje,
kakav je bio cilj jedne takve policijske operacije, ko je dao naredbu da specijalna antiteroristička jedinica znači interveniše u tom ugostiteljskom objektu. S druge strane, ono što se može vidjeti da ta akcija nije uopšte izvedena u skladu sa pravilima koji su propisani za obavljanje takvih operacija. Ako je već bila intervencija u cilju suzbijanja pojedinih kriminalnih aktivnosti, onda se koncert morao prekinuti, zaustaviti, eventualno svi oni za koje se smatra da učestvuju u takvim aktivnostima, ili ako je bilo potrebno obaviti određene predradnje, to se vrši sa upaljenim svjetlima, ljudi se na odgovarajući način legitimišu, provjere, pretresaju i oni za koje se smatra da su učinili određene prekršaje, znači bilo da se radi o nedozvoljenim nekim aktivnostima, protiv njih se provode mjere, znači odvođenja, saslušanja i slično, znači koji su to policijske mjere. Međutim, vidimo da su pojedinci tu izvlačeni bukvalno sa koncerta po mraku, da je protiv nekih mladića koji su samo došli na koncert i koji nisu učinili nikakve nezakonite radnje, niti su se neprimjereno odnosili prema pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova, upotrebljena i prekomjerna sila. Čak oko 30 osoba, koliko ja imam informaciju, su zadobili određene povrede. Mnogi su morali da idu i u stanicu hitne pomoći, da im je ukazana pomoć. Naravno, u takvim slučajevima sve je to moralo biti ispraćeno i uz odgovarajuću pratnju, znači Ministarstva unutrašnjih poslova, jer ako ste došli u stanicu hitne pomoći sa određenom povredom i ukoliko je ta povreda načinjena na takav način kako je bilo, tu je naravno morala biti i odgovarajuća informacija od pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova. Znači, otvara se niz pitanja šta je učinjeno, kako je učinjeno, na koji način, zbog čega nisu primijenjene zakonom propisane mjere kod ovakvih policijskih intervencija i zbog čega je očigledno primijenjena prekomjerna sila i to mogu reći protiv onih dijela barem koji zaista ni na koji način nisu bili uključeni u bilo kakve nezakonite radnje, niti su nastupali van zakona na nezakonit način prema pripadnicima policije Republike Srpske. Na kraju moram reći i ovo, a o tome se dosta priča, vezano za neka unutrašnja dešavanja u okviru SNSD-a. Naravno, ja to neću komentarisati, ko se smjenjuje iz kojih razloga, međutim, nije mi jasno da se praktično oko ponoći saziva hitna sjednica vlade. Zna se u kojim slučajevima se saziva hitna sjednica vlade, kakva mora biti vanredna situacija da bi se to desilo i da se tu sa određenim funkcijama smjenjuje visoki funkcioner SNSD-a. Opet mi nije jasno, obično su te smjene vezane ili za loše poslovanje, za nezakonit rad, za različite koruptivne djelatnosti, a ne za neke izjave ili više izjava koji su vezane za određene međustranačke stvari i koji zapravo nemaju nikakve veze sa poslovanjem, evo konkretno, ni Olimpijskog centra Jahora, ni Sarajevo gasa i sl. Evo sada sam rekao, znači, odnosno postavio niz pitanja šta je urađeno, kako je urađeno i zapravo ono što zaista mislim to da od nadležnih organa i institucija dobijemo konkretne odgovore za sve ovo što se dešavalo te večeri na Palama. Evo, ovako ja ću reći jasan stav koji Srpska demokratska stranka ima kada je u pitanju visoki predstavnik i kancelarija OHR-a. Što se nas tiče, mi mislimo da Bosni i Hercegovini uopšte ne treba ni visoki predstavnik, ni kancelarija visokog predstavnika, posebno znajući kakva je njihova istorijska uloga i kakav je odnos prema Srpskoj demokratskoj stranci. I ono što je naše mišljenje, to je da je visoki predstavnik zajedno sa svojom kancelarijom trebao davno da ode iz Bosne i Hercegovine, a sad kad su u pitanju ova dešavanja, to je nešto što je van našeg uticaja.
a na ono na što ne možemo uticati, najbolje to i ne komentarisati. Evo to. Obzirom da je tema vezana za Pale, odnosno istočno Sarajevo. Dakle, u javnosti se pojavila informacija da predsjednik Saveza nezavisnih socijaldemokrata u pratnji direktora policije dolazi u Pale, u jedan ugostiteljski objekat u narednom periodu da razgovara sa oštećenim ljudima koji su prebijeni prilikom ove policijske intervencije. To je nešto što predsjednik evo, do ovog momenta nije imao informaciju. I situacija je sljedeća. Sad zamislite da predsjednik Srpske demokratske stranke, ovdje prisutni profesor dr. Branko Blanuša, pozove direktora policije Republike Srpske ili bilo koji drugi predsjednik bilo koje političke partije da sa njim u prisustvu ide na neki sastanak i nešto ljudima objašnjava iz nadležnosti rada Ministarstva unutrašnjih poslova i policije. Šta bi se to smatralo? I kako bi to izgledalo? Dakle, ovo, ukoliko se desi, pokazuje samo sljedeće, a to je da je policija u Republici Srpskoj stranačka policija, na koju jako veliki uticaj, rekao bi presudni, ima politika, odnosno politika jedne političke organizacije. Dakle, ukoliko to nije praksa, i to ne treba da bude praksa, i to nije nadležnost, i to ne ide da predsjednik bilo koje političke partije ide u prisustvu ili ministra unutrašnjih poslova ili direktora policije u vršenju i davanju odgovora ljudima na direktne stvari koje su nadležnost direktora policije. I šta tu radi taj predsjednik i kakve će on odgovore dati i kakva obećanja i kome je uopšte bitno kome će se on izvinuti zato što je policija upotrijebila prekomjernu silu. Dakle, mi poučeni nekim ranijim iskustvima u kojima i događajima koji su se desili u Republici Srpskoj, a koji su negdje gurnuti po tepih i pokušavaju se zaboraviti, koji su ranije pokazali da neko zloupotrebljava Ministarstvo unutrašnjih poslova i policiju, gdje imamo i dalje nerasvijetljene događaje, neću ih imenovati koji su, vi ih dobro znate, i u ovom slučaju je nešto vrlo slično i postavlja se pitanje ukoliko se ovdje ne stavi tačka, šta je naredno što nas očekuje i kako će neko zloupotrijebiti one koji imaju oružje, oni koji mogu po zakonu da nekoga udare, prebiju, pretuku i da za to ne odgovaraju. Dakle, to nije Republika Srpska po njenom ustavu, to nije Republika Srpska po onome što su ljudi koji su stvarali Republiku Srpsku odlučili na kakav način da je imaju. To je partijska država, to je država koja postaje vlasništvo jednog lica ili jedne političke partije i to je nešto što svi slobodni ljudi u Republici Srpskoj trebaju da osude. Evo ovako, nešto sam čuo, nisam detaljnije analizirao. Po meni to nije ništa novo, to je nešto na koji način je prvenstveno SNSD i druge stranke koji su vladajuće koalicije radili i ranije. Bojim se da je to još jedna priprema za ove predstojeće izbore gdje će oni koristiti sve svoje mehanizme, uključujući mehanizme različitih vrsta pritisaka na sve one koji su zaposleni u javnom sektoru ili vezano za javni sektor, da i na taj način djeluju pred ove predstojeće izbore.